Un, dos, tres! Palitos, palitos. Nove grickalice su u gradu. Palitos! Me gusta grickos. Palitos muchos! Dobrodošli u Aktuelno. Na današnji dan, tačno prije 24 godine, dogodila se najvažnija bitka u odbrani grada Sarajeva. I što je još važnije, ta bitka je dobijena. Sa mnom u studiju, mogu slobodno reći, omiljen gost na Hayat televiziji. Čovjek, simbol, jedan od najomiljenijih i najpopularnijih generala Armije Republike Bosne i Hercegovine, gospodin Jovan Divjak. Dobrodošli. Hvala veliko, naravno. Eto, malo pre smo se setili tih ratnih godina kad je nastavio Hayat i bio je veoma aktualan. Pratio je tamo gdje mnoge televizije nisu išle i drago mi da ćemo o toj temi danas porazgovarati. Gospodine Divjak, mi smo prije par sedmica ugostili pripadnike specijalne jedinice Bosna. I tu su bili komadant Vikić, komadant Kemal Ademović i svi su nekako bili složni da je taj 2. maj bio presudan u odbrani grada Sarajeva. Na šta vas asocira 2. maj svake godine? Ja bih volio da ponovim nekakva situacija kakva je bila pred 2. maj kad se govori o Jugoslovenskoj vojsci. Ona je 26. aprila preimenovana od Jugoslovenske narodne armije u Jugoslovensku vojsku. I treba znati, želim da gledaoci shvate, da je posle rata u Hrvatskoj Jugoslovenska narodna armija u mnoge kasarne u Bosni i Hercegovini dovodila svoje efektive, posebno u Sarajevu, tako da je akademija, centar artiljerijski Zadra bio u Sarajevu, da su Džonlić, Viktor Bubanj, gore na Zlatištu, oni su bili jednostavno prenapučeni jugoslovenskom narodom. To je bitno da se da znaju gledaoci. Ono što potvrđujem, što su rekle dvojice komandanata, da je to bio dan koji u onom viziji Karadžića, Mladića, politike iz Beograda, da Sarajevo treba da bude glavni grad Srba, posle Beograda najveći srpski grad, i da njihova ideja da bila da to negdje urade za 7 dana Bosnu i Hercegovinu, da stave pod kontrolu za mjesec dana. I pre nego pređem na direktno, onda ću vam reći da su oni, na primjer, u junu 1992. kontrolisali 60%, 65% Bosne i Hercegovine. Toga dana, bitno je opet za gledaoce da znaju, iako se to ponavlja, ali Izetbegović je bio u Lisabonu i vođeni su pregovore o budućnosti Bosne i Hercegovine. Mislim da je tu napravljen, evo, posle tih 24 godina, da je napravljen propust što se nije dovoljno razmotrila ta ponuda o podeli Bosne i Hercegovine, koja se nažalost desila prvo u Vašingtonu pa kasnije u Dejtonu, jer ono što je tad ponuđeno u Lisabonu, ono se desilo u Dejtonu. Znači, boravak Alije Izetbegovića kao predsjedavajućeg predsjedništva van Bosne i Hercegovine bila prilika da se jednostavno uzdrma vlast, kako su to razmišljali Kukanjac i oni koji se nalazili u komandi druge vojne oblasti. Da je to bila ozbiljna priprema za napad na Sarajevo i za uzimanje predsjedništva, odnosno stavljanje pod kontrolu Sarajevo, da su artiljerijska priprema, opet za vaše slušatelje da znaju, da svim napadima i u savremenoj vojsci, pa artiljerijska priprema zavisi od cilja, traje po 3-4 sata. I tu artiljerijsku pripremu sa položaja oko Sarajeva, ponavljam da je Jugoslovenska vojska počela i trajala je 3 sata. I svi objekti, industrijski, pa i objekti školski, toga dana su gađani. Sjetite se da je i tog jutra izvršena diverzija u pošti. Tako da je izvršena ozbiljna vatrena priprema i na taj način pripremile da mogu oklopne mehanizme jedinice. Krenulo se iz Lukavice, iz Neđarića. Dobro se sjećam da je čak jedan tank došao do jevrejskog groblja. U dramatičnom izveštaju, direktnoj vezi sa Markovićem, on je bio tamo, kasnije smo i kumovi, on je jednostavno kaže, evo tenka, šta da radimo? Gotovi smo bili. Jedan, dva transportera, ono, Pinzgaver su došli do
Skenderije. U tim trenucima, gospodine Divjak, izvinite što vas prekidam. Može, samo malo da uvedem, pa ću samo da kažem da znaju ljudi šta se sve dešavalo. I za ta dva pincgore su dva transportera u Zagrebačkoj tank. Tank je išao prema televiziji. Tog momenta kako smo mi dobijali izveštaj iz opštinskih štabova, kod nas u štabu se stvario strah šta i kako. I sad dolazi vaše pitanje. Da li ste kako vi bili, smo se mi osjećali? Da li ste vi optimista u životu? Ja vjerujem da jeste. Ja sam realista. Pa, dugo je optimizam i ono negativno pesimizam. Realista. Da. Čovjek u svakom trenutku može da nađe rešenje. Tog momenta je bio strah. U tog kada te informacije su nagovorile od strahu šta će se desiti. Ali isto, s obzirom na činjenicu da su u to vreme zaista iskrene patriote, dobrovoljci se našli na ulici i da je među njima bile oni koji su vojnički bili organizovani, ne samo obrazovani, ne samo oni koji su ušli kao patriote, da su oni našli na pravom mjestu i ona grupa protivoklopna grupa, to su dvojica, trojica, znam da u jednoj toj grupi je bio i doktor, bio i Italijan, i oni su na Skenderiji, odnosno iz potoka dole, Koševskog potoka, zaustavili ta dva pincgavera. I to zaustavljanje njih kod agresora, znači jugoslovenske vojske, je stvorilo strah, jer ne zna šta će se dešavati. Kako ste vi gledali na sve to? Pa dobro, ja gledajući to iz kancelarije, iz štaba, iz operativnog centra... Bili ste na terenu pred... U tog momenta ne. Kad se to dešavalo, bio sam u operativnom centru, znači pratio sam šta se dešavalo. Onda javljaju, došao je do estrade jedan transporter. Onda grupa ona specijalaca iz Niše, oni se našli u domu armije, odnosno oružanih snaga, i onda su prebačeni u centar, kulturno bosanski centar. Znači, tog momenta vlada je određen haos, međutim, informacije koje su kasnije išle dali su nam za pravo da je komandant teritorijalne Efendić Hasan tog jutra jednostavno naredio da se izvrši zaprečavanje protiv tenkovskoj i u krajnjem dovelo do toga da se 2. maj završi uspehom. I kao informaciju, srpska strana... Pored svega, hoću da kažem, agresor je bio mnogo moćniji. Pa on je ostao čitavog rata, kad govorimo o materijalnim sredstvima, međutim, o ljudstvu ne. Jer njegova greška, između ostalo, kad govorimo operativno, taktičko-operativno, što sa tenkovima, transporterima, nije ih je pratila vojska, nije pratio pešadija. Tenkovi sami nigde ništa ne mogu uraditi, transporteri ne mogu ništa uraditi. Znači, jedna taktičko-operativna greška bila što jugoslovenska vojska, ponavljam, nije za sobom imala adekvatne pešadijske snage. Dan danas ljudi vas nazivaju herojem. Na koji način i kako se vi osjećate? To je preterano, običan kao i vi. Godi kad je neko dobro, svi znamo ko je Jovan Divjak. A dobro, da li znaju, ne znaju, ne moraju svi da znaju. On je meni drago kad me na... Eto, moji vršnjaci malo mlađi sretnu u Ferhadiji pa me pozdraje pa čestitaju. Godi to da ti neko kaže heroj, međutim, to je velika stvar za heroj. Treba uraditi mnogo veće. Pa dobro, vi se i danas ponašate herojski kroz udruženje obrazovanje gradi Bosne i Hercegovine. Pomažete mladima koji su na neki način žrtve rata u Bosni i Hercegovini. Hvala. Nije to samo pomoć mladima, nego to je pomoć porodicama, roditeljima. Oni koji su nekog izbogli. Pokušavamo da roditeljima uputimo obavezu da su oni odgovorni za odgoj svoje djece. Sve nesreće koje se dešavaju u zadnjih godina, ono što se dešavalo u ratu, ide zbog lošeg odgoja i obrazovanja porodice. Za mene temelj društva je porodica i na tome trebamo insistirati. I inače u ovom našem društvu to ne funkcioniše. Gospodine Divjak, hvala vam puno na gostovanju. Naravno, slažemo se da je budućnost Bosne i Hercegovine u rukama mladih ljudi. Ja bih volio da i vi malo promenite tu floskulu budućnost. Sadašnjost mladih, ne budućnost. Evo, tu ste mladi. Vi radite danas, ne radite za sutra. Znači, je problem, i jutro smo konstatovali u udruženju, svako jutro mi pola sata razgovaramo između nas i konstatujemo da mladi nisu...
motivisani, nisu ambiciozni. Jednostavno se prepustili nekom vremenu da nema ovo, da nema ono. Međutim, ispod lopate može da se nađe posao. Oni koji su aktivni, dobro znate koliko je naše mladi uspelo i u inostranstvu i vraćaju se. I ne prihvatam uopšte da 70% djeca želi da napusti Bosnu i Hercegovinu. Mladi treba da se bore za svoja prava, nažalost, nema jedinstva. Vi ste televizija koja pokazuje da veliki broj mladih radi u njima i to treba da bude motiv i za druge. Hvala puno na tim rečima. Hvala još jednom na gostovanju. Dragi gledalci, emisiju nastavljamo nakon reklama. U nastavku emisije Aktuelno govorimo o novom rađanju u gradu Sarajevu. Einstein je jednom rekao, ako želite da vam djeca budu pametna, čitajte im bajke. A ako želite da budu još pametnija, čitajte im još više bajke. Upravo je bajka tema Festivala dječje umjetnosti koji se održava od 2. do 8. maja u Sarajevu. U toku šest dana trajanja festivala bit će održane razne aktivnosti o kojima ćemo više porazgovarati sa direktorom ovog festivala, to je gospodin Fahrudin Kučuk. Dobrodošli. Hvala na pozivu i pozdrav za vaše gledaoce i vas u studiju. Gospodine Kučuk, kako se došlo na ideju da se pokrene jedan ovaj festival i koje su to sve njegove aktivnosti? Neki možda 4 godine ima od momenta kad smo, dakle ja i saradnici, vidjeli, osjetili potrebu da jednim dijelom probamo napraviti jednu situaciju koja bi oplemenila, omogućila djeci da vidi dobre sadržajne programe, a u istom momentu da pružimo i priuštimo djeci da na određen način u jednom neformalnom razgovoru prije emisije spomenuli smo da zdravo odrastaju i da barem malim djelićom uradimo sve od sebe da djeca zaista imaju jedno lijepo i sretno djetinjstvo. Znači, festival je edukativnog karaktera. Pa da, dakle, mi imamo u 3 segmenta podijeljen festival. Važno je napomenuti da sva ta 3 osnovna dijela su takmičarskog karaktera iz razloga što želimo omogućiti svim gostima da imaju i potrebu zaista donijeti najkvalitetnije i, rekao bi, u sportskom nadmetanju probati osvojiti jednu od nagrada, dok u ovom pratećem programu imamo mogućnost, rekao bi, revijalnog karaktera gdje će djeca iz škole, gdje ćemo putem radionica omogućiti ono što je nama sad najbitnije, a to je živi i pravi kontakt sa djecom. Dakle, imamo takmičarski dio, raspisan je konkurs za najbolju objavljenu bajku, pregršt radova je već došlo, što nas raduje. Imamo takmičarski dio u teatru za djecu i mlade, tu nam dolaze gosti iz regiona. I imamo 3. dio, to su horovi, isto tako, znači iz Bosne i Hercegovine i iz regiona. Odakle nam dolaze? Samo iz regiona ili? Pa dakle, pozorišta su iz regiona, iz Bosne i Hercegovine, horovi isto tako iz Bosne i Hercegovine, iz regiona. Evo, malo ćemo pomenuti iz Kragujevca, Podgorice, Zagreba, Mrkonjićgrada, Mostara, Sarajeva. Definitivno u onoj mjeri koliko smo mogli, s obzirom da smo na određen način kako to radi drugi festivali, neću reći kasnili, ali je produkt sad ovog festivala kad završi da odmah krenemo u realizaciju sljedećeg, zato što se po svim formama zatvara taj programski dio i programske aktivnosti sa decembrom mjesecom, da biste bili u situaciji da u ovim terminima u kojima ćemo mi biti imati te goste, jer masa je u regionu i festivala što tiče i horova i pozorišta, tako da smo bili svedeni, ne rekao bi na minimum, nego na jedan kraći period. Ali to javilo se je bilo toliko pozorišnih predstava da smo trajali mjesec dana. Da trajimo mjesec dana, imali bi šta pokazati. A kakve su vam ambicije onda u budućnosti? Da li imate namjeru da ovaj festival nekako preraste u međunarodni? Pa, naravno, to je želja i intencija. Mi smo čak i ove godine pravili kontakte. Imali smo i obećanja, ali do samog početka festivala ne znamo šta će se desiti. Mi smo zatvorili jedan dobar dio programa, ali ostavljena je mogućnost upravo za one kontakte koje smo mi pravili sa ljudima iz Turske, iz Italije, pa ako budu, dobro su došli, ali u svakom slučaju za iduću godinu
sigurno da ćemo prerasti u onaj prefiks internacional. Sigurno da će festival pokazati da imamo mnogo talentovane djece. Pa naravno, bit svega u stvari je ovo ne formu da napravimo desio se festival i tu da završimo. Reda radi. Maja, definitivno nam je odrednica taj dječji svijet i da djeca koja budu dolazila osluhnu, vide i sami jednim dijelom budu učesnici u kreiranju programa. I ja sam rekao i moji suradnici da ako jedan festival, a mi ćemo kuda nastojati da ga napravimo da ostane tradicionalan, ako porodi, da jedno dijete se odredi da bude danas sutra umjetnik muzičkog dijela, da piše knjige, da igra kao glumac, mi smo već napravili veliki uspjeh. Šta je misija u budućnosti? Kako razvijati u stvari festival u pravom smjeru? Pa, što se tiče kreativnog dijela, dakle, nama je bilo bitno da zaista ispoštujemo ono što jeste najbitnije. Ako govorimo o ta tri segmenta, mi smo zaista odabrali vrhunske selektore. Znači, ljude koji se bave strukovno, samim tim oni mogu odrediti i koncipirati šta je najbolje i najkvalitetnije za djecu. Ovo kad sam rekao malo prije, očekujemo, dakle, je festival počeo, ali se mi nadamo, upravo ovo što rekao za ljude iz Turske ili iz Italije, možda se pojavi pod kraj festivala, ali će biti dobro došli. Dakle, koncepcija sama festivala nam je jako bitna da su odrednice najbitnije, a to je kvalitet, propulzivnost, znači što više djece da budu uključena u kreiranje samog sadržaja, jer kroz radionce, koje neće biti radionce zato što se zovu radionce, imat ćemo umjetnički dio gdje će biti i likovnjaci i skulptori, gdje će oni živo raditi sa tim ljudima i sve ono što urade, znači u sljedeći 4-5 dana, to će biti, to oni kažu, imaju poseban materijal koji se zaštiti, bit će ostavljeno neki fundus da se to vidi godinama šta su to djeca radila, šta su kreirali. Prilika da pozovemo sve zainteresovane da kažemo da je ulaz na festival slobodan. Naravno, dakle, uz podršku svih ljudi i ministarstava, dakle, od općine Stari grad, ministarstva za kulturu i obrazovanje kantona, federalnog ministarstva, niz partnera koji su nama pomogli da bi ovo možemo uraditi, je mogućnost da uradimo ono što jeste najbitnije. Praznici su i lijepo će biti da uz korištenje slobodnih dana, bez ikakvog opterećenja, bez ikakvih velikih obaveza, uzmemo djecu za ruke i budemo sudionicima nekih od ovih programa. Puno sreće na festivalu vama, puno sreće svim učesnicima i hvala vam na gostovanju. Hvala i vama i nadam se da će naravno jednim dobrim dijelom uvijek biti mjesto i za vas, s obzirom da ste ljudi koji su elementarno uvijek, rekao bi, pri ruci svim ljudima koji žele dobro da radite. Trudimo se da budemo pri ruci. Hvala vam puno. Hvala puno. Dragi gledalci, toliko za današnje izdanje emisije Aktuelno. I ovaj put razgovarali smo o aktuelnim temama, tako će biti i narednog puta. A do tada ostanite uz naš program. Doviđenja.